Fudbaleri Mornara iz Bara i Podgoričke mladosti igrali su juče u Kotoru 0:0 u odloženom meču 17. kola Tikom prve Crnogorske lige. Jesenji dio šampionata biće završen u subodu odloženim duelom Dečića i OFK Bara. Na ostalim utakmicama ovog kola igranim u subotu i nedelju postignuti su sljedeći rezultati: Grbalj Petrovac 1:2, Budućnost Lovćen 2:0, Rudar Sutjeska 3:0 i Zeta Mogranj 1:2. Fudbaleri Petrovca eliminisali su Budućnost i plasirali su u polufinale Kupa Crne Gore. Plasman u polufinale izborili su još i Mogren i Zeta. Petrovac i Uradanović ima u remeš utakmici četvrtfinala savladao Budućnost 2:0. U prvom meču na stadionu pod Goricom nije bilo golova. Petrovački tim poveo je autogolom Stefana Cicmila u 16. a konačan rezultat postavio Luka Rotković u 28. minutu. Mogren je na kampu Fudbalskog saveza Crne Gore savladao OFK Bar rezultatom 2:1. U prvom meču nije bilo pobjednika, završen je 1:1. Mogren je do pobjede i plasmana u polufinale došao golovima Radoslava Bataka u 16. i Milenka Nerića u 44. minutu. U sidijskoj nadoknadi prvog poluvremena konačan rezultat postavio je Dejan Jovančev. Zeta je na stadionu Mladosti golovima Borisa Došljaka u prvom i Gorana Borzanovića u 19. minutu savladala Dečić 2:0. Prva utakmica završena rezultatom 0:0. Remaš utakmica u Nikšiću između Sutjeske i Rudara prekinuta je zbog magla u 51. minutu.